Nesse aspecto, não é uma coisa. Não é mais. Pa se jedno montiram muziku, to se ništa ne čuje. I to će ti biti na sajtu naš. Tako i video snimak je ovo, znaš, tako da onda... Mislim, sve su videli, pa ko hoće, hoće, mislim, da dođe da je ozbiljeno, ne da je... Možete ovdje izaći.